Arhiv Veroslava Veljaševića, o tome smo govorili tokom ove godine, je u projektima koji se realizuju i sufinansiraju posredstvom Vlade Srbije i Resornog ministarstva kulture i informisanja. Reč je o realizaciji dva projekta. Pa direktorka, još jednom da podsjetimo naše gledalce i sugrađane, čemu se konkretno radi i kako ide sama dinamika realizacije tih projekata? Reč je o projektu pre svega Gradovi u fokusu koji delom finansira Ministarstvo kulture i informisanja, a delom podrazumeva učešće lokalne samouprave. Projekat Gradovi u fokusu podrazumevao je radove na uvođenju dakle gasa, to je priključivanje samog objekta na gas, preporuku unutrašnje instalacije, zatim postavljanje termoizolacione fasade i zamenu kompletne stolarije, stare stolarije, novom PVC stolarijom. Osim toga, na još jednom konkursu koji je podržan ove godine Ministarstva kulture i informisanja, je arhiv dobio sredstva kako bi se postavila zaštitna panelna ograda na oko objekta, dakle, našeg arhiva, a u cilju zaštite samog objekta i arhivske građe koju mi čuvamo. Kako ide dinamika ovih radova i realizacije projekta? Pa možemo da kažemo da radovi teku u dve faze. Mi smo već u drugoj fazi, tako reći. Prva faza podrazumevala je postavljanje prvo te zaštitne ograde, zatim zamenjene kompletno već stolarija na objektu. Mi smo već uveliko u toj drugoj fazi radova. Postavlja se, dakle, sama fasada. Već polako idemo ka završetku i tih radova. I što se tiče samog priključivanja na gas, preporuka unutrašnjih instalacija je završena. Nadamo se i ovih dana očekujemo priključak iz Srbijagasa samog objekta. Da kažemo, koje sredstva su namenjene za realizaciju ovih projekata? Pa ukupna vrednost oba projekta je nešto više od 6 miliona, dakle oko 5,5 miliona je vrednost radova koje je obuhvatio konkurs Gradovi u fokusu, od toga 2,5 miliona je finansiranje iz Ministarstva kulture i informisanja, a oko 3 miliona je učešće lokalne samouprave na drugom konkursu koji se odnosi na zaštitu arhivske građe i kojim je predviđena dakle, ta zaštitna ograda, vrednost radova je nešto više od 550 hiljada dinara. I zadovoljni ste generalno saradnjom sa izvođačem radova i kao što ste rekli, očekujemo u narednom periodu da se ovaj veoma važan projekat za dalji rad arhiva i očuvanje arhivske građe završi do kraja. Tako je, radovi imaju svoju dinamiku, polako se već, kažemo, privode kraju. Osim toga, imamo u planu do kraja ove godine i uređenje interijera, dakle, mi smo već dosta radili na tome u toku ove i prošle godine. Nastavljamo sa uređenjem samog izložbenog prostora koji je nama negde najbitniji i čitaonice.